Vlasništvo našeg organizatora osvrna Karahmetovića. Može na aplauz za publiku, za nje, za ovu pred posljednju borbu. Gospodin što je tražio našeg najstarije koridaša Osmana Hasića, došao je ovdje. Koliko želi da ga vidi, da što je razgovor. Pobjedi Putalje! Pobjedi Putalje! Vlasniš po Osman Karahmetović! Porazom se mora zadovoljiti Roki iz Udin, Bosna i Izor. Ahmetović, ajmo pozdravite Osmana jednim velikim aplauzom. Tako je sportski, sve sportski Bosna i Izrael. Idemo dalje. Šlag na tortu. Posljednja borba danas, udarna. Šampion TK, lahka kategorija. Vik Putalj, vlasništvo. Semir Jomer Kasumović. I Vik Luli. Izjednačili smo se, ostala još Luli. Danas su izjednačili 4-3, 5-3 u stvari. Ko sad pobjedi? 5-3, volim, to će izjednačili. Evo sad ima druga, nešto pobjede, opet se izgubio ovo, 5-4. Thank you.